Zloupotreba položaja, korupcija, reket, enormno bogaćenje, plagijat magistarskog rada, sve u liku direktora kantonalne inspekcije u Tuzli. Uhapšen je, a sud ranije umjesto njemu presudio novinaru. Tamo gdje prestaje logika, počinje BH pravosuđe. Čast izuzecima. Omer Hasanović. Konačno, njegovom kriminalu došao je kraj. Besim Duraković, direktor kantonalne uprave za inspekcijske poslove, je uhapšen u pokušaju da skrije dokumentaciju. Inspektori su ga prestrelili na izlaznim vratima inspekcije. Posljednjih mjeseci Duraković i referent za javne nabavke Šefik Hođić pokušali su prikriti dokaze nezakonitih radnji. Fokusirali su se na skrivanje dokumentacije koja se odnosi na kriminal u javnim nabavkama, odnosno odabir firme Autoservis Bajrić iz Gračanice, koja je 5 godina servisirala vozila inspekcije. Ugovori su dati jednoj firmi iz Gračanice koja nije ispunjavala uslove iz konkurentskog zahtjeva. Također, na taj način ova firma je upravi tokom ovog perioda ispostavila više faktura za određene nabavke autodijelova, servisiranje dakle automobila koje nije obavila, dakle niti su nabavljeni dijelovi, niti je servisirano ova vozila, tako da je pribavljena protupravna imovinska korist u iznosu oko 31.000 maraka. Nakon što su pretresli zgradu inspekcije, porodičnu kuću Besima Durakovića u Gračanici, istražitelji MUP-a Tuzlanskog kantona su pokucali na vrata Autoservisa Bajrić u Gračanici. Tamo su nam potvrdili da su servisirali službena vozila inspekcije. Mi jesmo radili za inspekcije, to je to. Kako su dugo radili? Pa radili. Od 2010. do 3. mjeseca 2012. Vi ste servisirali kompletna auta ova službena, nivova je sve, sva. Samo inspekcijska. Samo inspekcijska. Ništa drugo. I radili ste kompletno sve sebi? Servise radili. Servise, nismo mi radili kompletno sve. Limariju, mehaniku, samo mehaničke dijelove. Aha. Limariju i lakiranje nismo mi radili. Mi smo održavali. Održavali vozlo, 32 vozla je bilo. Još jedan detalj potvrđuje poslovnu vezu Autoservisa Bajrić i Durakovića. U dvorištu ovog autoservisa nalazi se reklama Durakovićevog hotela Tilija. Kada je ova afera otkrivena, Duraković se obrušio na istražitelje MUP-a koji su dokumentovali ovaj kriminal. To je to krajnje neprofesionalno od MUP-a. Znači, to je predistražna radnja i to je jedan izvještaj koji ide prema tužilaštvu. I tužilaštvo je to koje će da cijeni taj izvještaj. Tužilaštvo je ocijenilo i uhapsilo Durakovića zbog više krivičnih dijela. Skrivenu dokumentaciju koja je bila pripremljena za uništenje, istražitelji su pronašli u njegovoj kući u Gračanici. Tužilaštvo Durakovića sumnjiči i za primanje mita od pijačnih trgovaca iz Živinica, koji su mu davali određene sume novca kako bi mogli nesmetano raditi. Istraga se vodi i protiv nekoliko korisnika štandova, odnosno prodavača na ovoj pijaci, i to za krivično djelo davanje dara ili drugih oblika koristi. Ovdje dakle također Duraković je sumnjičen za krivično djelo primanje dara ili drugih oblika koristi. Svemu tome je prethodilo često zatvaranje pijace i zabrana rada prodavcima. Duraković se uglavnom pozivao na anonimne prijave koje je često i sam pisao. Svaki put kaže bila je anonimna predstavka ili prijava za vašu pijacu, ja po toj prijavi moram izaći, zatvori vašu pijacu, kontrolisati tako. Sve se radilo znači anonimno. Kada je oduzimao metalni otpad firmi 3 točka, Duraković nije radio anonimno. On je zajedno sa inspektorom Osmanom Džafićem omogućio ovoj firmi da nezakonito proda otpad firmi Aqua Invest, koja je u vlasništvu kontraverznog Irfana Hasića. Utjecao na inspektora koji je obavio ove dakle inspekcijske preglede da u potvrdi dakle o privremenom oduzimanju roba i predmeta, ovdje se konkretno radi o željezu i limu, izostavi veći dio tog lima koju ova firma zabranjenu, dakle prodala drugoj firmi, odnosno trećim licima, i na taj način ovoj firmi pribavljena protupravna imovinska korist u iznosu od oko 6.000 maraka.
Mnogo veći iznos bio je u igri oko privatizacije BIT centra u Tuzli. Da bi to brzo i ekspresno završio, Duraković je pokušao podmititi gradonačelnika Tuzle Jasmina Imamovića, koji je takvu ponudu odbio. Tužilaštvo i u ovom slučaju vodi detaljnu istragu. U tom predmetu je prijavljeno od strane gradonačelnika grada Tuzla Jasmina Imamovića da je Besim Duraković od njega zahtijevao određenu uslugu za koju on htio isplatiti oko 100.000 konvertibilnih maraka, što je gradonačelnik odbio. Imao sam nemoralan prijedlog zbog kojega sam mu rekao da mora odmah napustiti moju kancelariju. Na sumnjiv način Duraković je stekao višemilionski vrijednu imovinu u našoj zemlji i inostranstvu. Ima hotel u Poreču, ima imanje u Bjelovaru, takvog čovjeka, kriminalca, Al Caponca, treba jednostavno pohitno smijeniti. Jer je najveći reketaš. Jer pogledajte samo, u neke firme će ući, ako mu ne platite reket, uće inspekcija 15 puta, a u neki u 15 godina uđe nijednu. 10 godina je Duraković u direktnom sukobu interesa. On je istovremeno direktor kantonalne uprave za inspekcijske poslove i direktor firme za trgovinu i usluge Veneto, koja je registrovana u Bjelovaru. U radnom vremenu za koje je plaćen u inspekciji upravlja i firmom Veneto, a što potvrđuje i ovaj dokument koji je 2010. godine uputio poreznoj upravi u Poreču. Da li ste vi vlasnik i direktor firme Veneto u Bjelovaru? Da. Direktor i vlasnik. I vlasnik i direktor firme u Bjelovaru sam ja. Također, Duraković upravlja i istoimenom firmom u Gračanici, a što potvrđuje i broj telefona za kontakt sa tom firmom. Da, ovo je moj privatni broj telefona od, ne znam kome, posle rata koja je mogla biti godina. Od tada pa i sad je to moj broj telefona. On je u sukobu interesa jer godinama upravlja i hotelom Tilija u Gračanici. Inspekcijski nadzor u tom hotelu vrše inspektori kojima je on direktor. Nakon hapšenja Durakovića, istražitelji MUP-a detaljno su pretresli ovaj hotel. Bio sam većinski, ja, definitivno. Šta je nakon toga uslijedilo? Ništa, ja svoj dio otuđio. Da? Baš radi ovih budalašna pisanja toga. Da li je tačno da ste prebacili taj vlasnički dio na svoga sina? Tačno je to informacija. Javna je tajna ovaj hotel. Svi su znali da je Durakovićev, ali nikome to nije smetalo. Često su tu odsjedali i kantonalni i federalni inspektori. Jedna grupa je bila, i to vrlo mala grupa, koja je trebala da gleda Posrsku, onaj, gore Oraš i taj dio, i trebala da gleda dio Tuzlanskog kantona, Srebrenik, Gradačac, Doboj, Istok. To je jedna grupica bila. Koja je spavala tu. Hotel Tilija je stekao na sumnjiv način tokom kriminalne privatizacije preduzeća Park kojem je pripadao ovaj hotel. Da bi se domogao većinskog vlasništva u ovom hotelu, Duraković je obilato iskoristio svoje javne funkcije, poziciju zamjenika načelnika Gračanice i predsjednika upravnog odbora DOO Park. Nezvanično saznajemo da je roba koja je oduzimana u inspekcijskom nadzoru, po najviše meso, završavala u kuhinji hotela Tilija. Taj posao Duraković organizovao sa Šefikom Hođićem, šefom magazina kantonalne inspekcije, koji su sve to skrivali od postupajućih inspektora. Inspektori ne vidi tu robu. To je odredio svoje ljude, komisiju koja radi, donosi papirologiju retroaktivno i tako to niz godina, evo već 6-7 godina. Roba koja nije za hotelsku upotrebu završavala je na ovoj deponiji u Srebreniku, kojom gazduje tamošnje komunalno preduzeće i direktor Zajim Đedović. Za njegovog sina Edina Duraković je izmislio radno mjesto u inspekciji gdje radi kao inspektor socijalne zaštite. Predmet istrage tužilaštva su i tone uglja koje je Duraković oduzimao na Dubravama, a koje su također završavale na nepoznatim lokacijama. Istražuje se i Durakovićeva poslovna saradnja sa firmom Prokom iz Gračanice, koju je plaćao fiktivne edukacije za inspektore. I njegova postdiplomska edukacija je sporna. Njegova magistarska titula trebala je biti oduzeta jer je nadležna komisija Ekonomskog fakulteta u Tuzli utvrdila da je Durakovićev magistarski rad plagijat. Prepisan je od Snežane Vučković iz Beograda te nekoliko tuzlanskih profesora ekonomije, među kojima je i Zija Đafić, Durakovićev mentor, čiju je suprugu Duraković zaposlio u inspekciju. Bez navođenja izvora, Duraković je prepisivao paragrafe i pasuse od nekoliko domaćih i stranih autora. Čak je bez navođenja izvora prepisivao i tabele. Ne trebaš biti posebno pametan
kad pročitaš u mom radu i na ovom radu da je potpuno identično, ne prosto analizom, potpuno identično i zarez identičan. Radi o klasičnom plagijatu i da se radi o relativizaciji, da kažemo, preuzetog dijela. Kako bi spriječio Univerzitet u Tuzli da mu oduzme magistarsku titulu, Duraković ekspresno šalje inspekciju u ured rektora Envera Halilovića i dekana ekonomskog fakulteta Safeta Kozarevića, vrši na nje pritisak i prijeti kaznama za druge prekršaje koje je na univerzitetu utvrdila inspekcija za obrazovanje. Sa rektorom Halilovićem, koji je inače sam sebe imenovao za redovnog profesora, Duraković postiže nagodbu, povlači prijavu za doktorat kako bi sačuvao titulu magistra, koja je trebala biti poništena. Prije nego što je postao glavni inspektor, Duraković je kao bivši kantonalni ministar trgovine i saobraćaja bio umješan u još jednu korupcijsku aferu. Naime, kao ministar je lobirao za Grave osiguranje, zloupotrebljavao ministarsku funkciju vršeći pritisak na preduzeća da se moraju osigurati u ovu osiguravajuću kuću. Prijetio im velikim novčanim kaznama ukoliko ne postanu klijenti tog osiguranja. No, ta afera je brzo zataškana zahvaljujući njegovim političkim zaštitnicima, među kojima se posebno izdvaja njegov zet Senajd Šaković, bivši premijer Tuzlanskog kantona, koji je Durakovića javno štitio na sjednicama Skupštinske komisije za borbu protiv korupcije. Durakovićevo hapšenje Šaković nije želio da komentariše. I pored više milijonskih vrijednih nekretnina koje je na sumnjiv način stekao, bivše kantonalne vlade su Durakoviću čak omogućile 30% dodatka na platu. Samo na tom povećanju u posljednjih 5 godina inkasira oko 60.000 maraka. Više puta smo izvještavali o Durakovićevom kriminalu i zloupotrebama položaja, plagijatu i korupciji. Općinski sud u Tuzli to je smatrao neozbiljnim, pa je federalnu televiziju 2 puta na zahtjev Durakovića osudio zbog klevete. Godinu dana poslije, na osnovu činjenica koje smo objavili, Duraković završava iza rešetaka, a kantonalna vlada ga suspenduje sa direktorske funkcije.